U decembru 2017. godine, u Teruelu, španskom gradu koji se nalazi 170 km udaljen od Saragose, dogodio se nesvakidašnji vatreni obračun pripadnika španske civilne garde i jednog muškarca. Taj muškarac, Norbert Feher, imao je čak 18 različitih identiteta, a poznat je bio i kao Igor Rus i kao Igor Srbin. Prema zvaničnim izveštajima, Feher je uhapšen kada je kamionetom koji je ukrao izašao na put u nameri da pobegne. Nakon male saobraćajne nesreće, kada je sleteo sa puta, on se onesvestio. Ali kako će se ispostaviti, nije se onesvestio za volanom zbog nesreće, već je to bilo zbog velike količine alkohola u krvi. Norbert Feher je također bio tražen i u Italiji zbog ubistva Davidea Fabija, barmena iz Budrija u provinciji Bolonja. To ubistvo se dogodilo 1. aprila 2016. godine. Zatim, dobrovoljnog ekološkog čuvara Valerija Verija, to ubistvo je počinio 8. aprila 2016. godine na selu oko Porto Maggiorea u provinciji Ferrara. I na posledku, zbog ubistva noćnog čuvara Salvatorea Chianesea, koje se dogodilo 2015. godine. Igor Rus ili Igor Srbin najčešće je koristio tri identiteta, srpski, hrvatski i italijanski, pa kada je utvrđeno u Italiji i Španiji da su hrvatski i italijanski identiteti lažni, isplivali su podaci da je Igor u stvari državljanin Srbije. Iz Rusije je također potvrđeno da nije njihov državljanin, jer je koristio i ruski identitet, što se zaključuje i po nadimku. Pored ovih omiljenih identiteta, Norbert Feher, alias Igor Vacalavić, koristio je i mnoge druge. Rođen je i odrastao je u Subotici, gdje još uvijek žive njegova majka i sestra. Majka Žuža je Fehera dobila u svom prvom braku 1981. godine. Osim njega, Žuža ima i ćerku iz drugog braka, Nikoletu Bergel, koja je imala samo 4 godine kada je njen brat otišao za Italiju. Po njenim tvrdnjama, ona ga i ne poznaje, jer su se njih dvoje čuli samo telefonom. Norbert Feher je 2006. godine otišao u Italiju, a nakon ubistava koje je počinio 2015. i 2016. godine, beži u Španiju. Njegov slučaj zauzeo je centralno mesto u italijanskim medijima u aprilu 2017. 1. aprila je obijena prodavnica duvana u Budriju, u pokrajini Bolonja. Davide Fabri, duvanđija i barmen, starosti 52 godine, ubijen je sa dva hice iz pištolja, kalibra 9, koji je ukraden. Ovo je bio slučaj i pokušaja pljačke, kome je pre ubistva prethodila tuča Fabija sa ubicom, koji je ipak ostavio tragove krvi za sobom. Nekoliko dana potom, u nenaseljenom području u provinciji Ferrara, ubijen je još jedan muškarac, provincijski stražar Valerio Veri. Ubica je pobjegao u unutrašnjost, na selo, i proširila su se glasine da je on Rus, da se zove Igor i da je najvjerovatnije obučen od strane Crvene armije Sovjetskog saveza. Upoređivan je i sa Rambom, a govorilo se o njemu i kao o ninji, koji je jeo biljke i divlje životinje. U potrazi za njim, u Italiji učestvovalo oko 800 ljudi, karabinjeri, pripadnici posebnih odeljenja policije i mnogi drugi. On je pod imenom Igor Vacalavić bio poznat italijanskim vlastima u čijim dokumentima stoji da je robijao zbog serije pljački između Ferrare i Roviga 2017. godine. Da bi izbjegao ekstradiciju, u zatvoru Rovigo se predstavio sa lažnim identitetom Igora Vacalavića. Ovo je očigledno i stvorilo zbrku oko njegovog identiteta. 2 godine je proveo u zatvoru. Zbog nove pljačke uhapšen je 2010. godine, kada je osuđen na 5 godina zatvora, a kaznu je izdržavao u zatvoru Arigone, u kome je bio do 2015. Tvrdi se da je u zatvoru gledao crtane filmove, da je trenirao u kontinuitetu, te da je bio veoma religiozan. Te 2017. godine umnožile su se priče o prošlosti misterioznog zločinca i italijanske vlasti su došle do saznanja da je Norbert Feher bio pod istragom u Srbiji, jer je iz Beograda navodno došla depeša da je ubica, čiji je DNK utvrđen, boravio i u srpskim zatvorima.
Kasnije, kada Igor Vacelavić postao glavna vest u svim medijima zbog ubistava, neki mediji su preneli intervju sa njegovim cimerom iz zatvora, izvesnim 38-godišnjakom kome su dali ime Mirko, jer nisu želeli da otkriju njegov identitet zbog bezbednosti. Ovaj čovjek je robijao zbog pljačke i on je za italijanski dnevnik Corriere della Sera Vacelavića, odnosno Fehera, opisao kao na izgled običnog čovjeka sa kojim se savršeno uklopio. Tada je rekao i da je Feher u ćeliji radio i po 5000 trbušnjaka svakoga dana osim nedeljom kada je išao u crkvu. Gledao je samo crtane filmove i dokumentarce jer mu je po rečima Fehera otac to zabranjivao da gleda kada je bio mali. Dalje navodi da je Feher, odnosno Igor Vacelavić, govorio više jezika, uključujući kineski i srpski. Ovaj čovjek je u nekom trenutku bio sumnjiv i italijanskoj policiji kao Igorov saučesnik u bekstvu. Cimer dalje navodi u pomenutom intervju da mu je Vacelavić ispričao i da je navodno bio vojnik specijalnih snaga iz Sibira, koje su obučene za potrage za beguncima i za opasne misije u divljini. Kako je dalje govorio, Vacelavić mu je otkrio da je dezertirao, ali ne i zašto. Pritom je dodao nešto što je šokiralo javnost. Po rečima Vacelavićevog cimera, Vacelavić je tvrdio da nožem može da odere svakog čoveka, živog. Nakon ubistava koje je počinio u Italiji, Norbert Feher, odnosno Igor Vacelavić, je pobegao. Italijanske vlasti nisu mogle da ga pronađu, a onda je 17. maja 2017. u centralnu komandu karabinjera Ferrare stigla razglednica. Feher se javio da je stigao u Španiju. Prema navodima španskih vlasti, on je prešao 8 zemalja koristeći 18 različitih identiteta da bi pobegao. U Španiji je također imao neslavan boravak. U napadu na jednu farmu u Aragonu ranio je 2 osobe, ubio je pastira u okolini grada Andore, a 2 agenta civilne garde ubio je kada su pokušali da ga uhapse. Igor Vacelavić ponovo je pobegao i uhapšen je tek 15. decembra 2017. godine u Mirambelu oko 2 sata i 50 minuta ujutru nakon saobraćajne nesreće tokom bekstva. Nakon što je upucao dvojicu agenata civilne garde, Igor im je oteo oružje, ali i lisice, kaiš sa municijom, neku vrstu teleskopske palice i 2 ordenska prsluka. Tokom ispitivanja, on je priznao zločine u Španiji i priznao je da je koristio 18 različitih identiteta. U Španiji je, po njegovim rečima, koristio identitet Ezegijela Norberta Fehera, rođenog u Srbiji 1981. godine. Predmeti ukradeni pre bekstva sugerišu da Igor Vacelavić imao namjeru da se preruši u agenta Viktora Romeru, jednu od žrtava, kome je uzeo i novčanik sa dokumentima i ličnu kartu. Mediji prenose i da je ubica na saslušanje doveden bos i u košulji kratkih rukava kako bi se ograničila mogućnost bekstva. Istraga koju je vodio Marko Fortea, istražitelj iz kancelarije javnog tužioca Bolonje, utvrdila je da je Igor Vacelavić imao pomoć u Beču, u Austriji, kao i u Malagi, Valenciji i u Madridu. To je utvrđeno putem zamolnica koje je tražilo bolonsko javno tužilaštvo od španskih vlasti, uz prisluškivanje, spise i video nadzor. Karabinjeri operativnog odeljenja Bolonje bili su fokusirani na moguće kontakte između članova njegove porodice u Srbiji i između poznanika u Italiji, ali i u inostranstvu. Istrage o tome ko je Vacelaviću pomogao i kako se bekstvo sa teritorije Italije na teritoriju Španije odigravalo, pokazale su da je Vacelavić imao određenu šemu za kontakt sa porodicom u Srbiji. Ovaj višestruki ubica sve vrijeme tokom bekstva komunicirao je sa majkom i sestrom koje žive u Subotici. Najpoznatiji begunac u Italiji zvao bi porodicu i kada bi se oni javili, on bi ćutao. Ova tišina je bila signal da kontaktiraju sa njim preko društvenih mreža, najvjerovatnije sa lažnih profila. Sistem je uvek bio isti, on bi pozvao majku i sestru, ćutao nekoliko minuta pa prekinuo vezu. Postoji indicije da je imao posrednika koji je porodici objasnio šifre. Poznato je da je Vacelavić na svojoj Facebook stranici pozirao u odelu, uglađen i sa naočarima za sunce, ali se na toj društvenoj mreži predstavio kao Ezekiel Norberto Feher iz Subotice.
Karabinjeri Bologne i Ferrare, kojima je koordinirao tužilac Marco Forte, ispitivali su, presretali, vrebali i držali na oku niz mogućih kontakata begunca, prateći razne tragove. U julu 2017. godine započeli su česti kontakti između italijanskih karabinjera i španske nacionalne policije, pa su i neki italijanski vojni timovi bili poslati u Španiju, spremni da intervenišu u svakom trenutku. Prema zvaničnoj rekonstrukciji, Feher je uhapšen nakon 7 sati koje je proveo na jednoj farmi, kada je kamionetom koji je ukrao izašao na put u nameri da pobegne. Umjesto toga, on se međutim onesvestio za volanom i to najvjerovatnije zbog velike količine alkohola u krvi. Kako je sam rekao na saslušanju, tokom 3 dana koja su prethodila hapšenju, on je neprestano pio, a na mjestu na kojem se skrivao pronađene su prazne flaše vina i ruma. Italijanska policija je tokom pretresa na napuštenoj farmi na kojoj se on krio pronašla preteću poruku. U kući na napuštenoj farmi bila je sofa, regal, mali sto i okruglo ogledalo sa natpisom "Ubiću vas". Istaknuta su i 3 znaka uzvika. Nakon vatrenog okršaja policije i begunca, Feher je uhapšen u sred noći, nešto pre 3 sata ujutru, nakon saobraćajne nesreće. Nije se opirao, a sa sobom imao 4 pištolja, od kojih su 2 pripadala španskoj policiji. 2 od 4 pištolja koje Norbert Feher imao sa sobom u vreme hapšenja, ubica je donio iz Italije. Pretpostavlja se da je oružje opljačkano u oblasti Ferrare u Italiji od obezbeđenja, a zatim od pokrajinskog policajca Marka Ravalje, koji je ranjen 8. aprila 2017. Druga 2 pištolja je uzeo od ubijenih agenata civilne garde. Agenti civilne garde Španije, Victor Romero Perez, 30 godina, i Victor Jesus Caballero Espinoza, 38 godina, bili su deo tima iz odreda Alcaniz koji se bavio istraživanjem krađa u ruralnim sredinama kao što su farme ili stočne farme. Kada su ih pronašli, obojica su bili bez uniformi. Prema nekim neimenovanim izvorima, Feher je znao gde da puca, jer je smrtno ranio dvojicu oficira koji nisu imali vremena da uzvrate. Treća njegova žrtva u Španiji bio je Jose Luis Iranzo, vlasnik ranča koji je pratio dvojicu agenata u potrazi za čovekom koji je 5. decembra 2017. napao farmu u okolini i pri tom napadu ranio 2 osobe. Tog dana je 72-godišnji čovek pokušavao da uđe u svoju seosku kuću u pratnji bravara da promeni bravu koja je bila blokirana nekoliko dana. Njih dvojicu je potom iznenadio muškarac, verovatno Feher, koji je pucao u njih iz blizine, ranivši bravara u ruku, a vlasnika kuće u bok. Obdukcija tela ubijenih pripadnika španske civilne garde pokazuje da je Feher imao nameru da ih ubije. Jedan je ubijen sa 3, a drugi sa 5 hitaca. Prilikom hapšenja, prema rečima policajaca koji su bili na licu mesta, Feher nije čak ni pognuo glavu, a u njegovim očima nije bilo ničega osim hladnoće. Videlo se da je rođeni ubica. Otisci prstiju koji su uzeti od uhapšenog Fehera su istražiteljima potvrdili da su uhapsili traženog ubicu koji je od proleća 2017. sejao teror i paniku u Italiji. Tokom istrage, Feher nije razjasnio metode i put koji ga je od Emilije u Italiji, iz koje je pobegao posle aprilskih zločina 2017. vodio u Španiju. Više od toga, ograničio se na to da je u Španiju stigao u septembru 2017. godine, da je neko vrijeme u Valenciji trgovao ljudima. Posle toga se umorio i otišao u unutrašnjost u oblast Aragona. Otkrio je da je koristio 18 identiteta u 8 različitih zemalja. Pored toga, pristao je da bude prebačen u Italiju, da mu se sudi i da odgovara za zločine koji mu se pripisuju. U Španiji je ostao do odluke Nacionalnog suda, nakon suđenja za 3 ubistva počinjena u Španiji 14. decembra 2017. godine. Za ta ubistva kao i za 2 pokušaja ubistva, sudija suda u Alcanizu odredio mu je istražni pritvor u zatvoru bez jemstva. On je u pritvoru bio pod posebnim nadzorom, nalazio se u samici veličine 7 do 8 kvadratnih metara pod maksimalnim bezbedonosnim uslovima. Kupatilo se nalazilo unutar ćelije i imao je prozor sa rešetkama. Nije postojala potreba da se otvaraju vrata za isporuku obroka i uvek su ga nadgledala 2 policajca. A kada je u predviđeno vrijeme izlazio u unutrašnje dvorište, uvek bi mu se pridružila još 2 policajca.
ni tada nije imao kontakt sa ostalim zatvorenicima. Pošto je u Španiji tretiran kao jedan od najopasnijih zatvorenika, za njegovo suđenje izgrađen je specijalni bunker od neprobojnog stakla na čeličnoj konstrukciji iz koga je pratio suđenje, a zavese na bunkeru navlačile su se svakog puta kada bi svedočile njegove žrtve, jer su se prethodno izjasnili da strahuju da borave sa njim u istoj prostoriji. Na staklenom bunkeru čelične konstrukcije i težine 700 kg nalazile su se rupice kroz koje je komunicirao sa advokatom i prevodiocima. Feher je na suđenje u sudu Aragonu dovožen specijalnim kombijem pod izuzetno velikim merama obezbeđenja. Kombi se nalazio u konvoju, a pratila su ga tri policijska automobila, dok su na licu mesta bili raspoređeni agenti u uniformi i agenti u civilu. On je u februaru 2020. godine u Teruelu osuđen na 21 godinu zatvora za dva ubistva i dva pokušaja ubistva, kao i za nedozvoljeno posjedovanje oružja. U Italiji je imao dva suđenja. Na sudu u Ferrari su mu sudili što je sa još dvojicom saučesnika izvršio tri pljačke koje su počinjene u leto 2015. U Bolonji mu je suđeno za tri ubistva i Feher je osuđen na doživotnu kaznu zatvora. Tačnije, za dva od tri ubistva osuđen je na 25 godina, a za treće na doživotni zatvor. Kazna mu se ne može suspendovati pre nego što odsluži 30 godina robije. U zatvoru je nastavio sa zločinima, jer je neke gardiste povredio keramičkim čipovima koje je napravio od pločica u kupatilu zatvora. Norbert Feher prebačen je u zatvor u Teixeiru u decembru 2019. i ubrzo nakon prebacivanja počeo je da se dopisuje sa ženom iz Valladolida, koju je više privuklo njegovo lice nego zločini. Ona ga je kontaktirala poslavši mu pismo u zatvor. On joj je odgovorio i nastavili su da se dopisuju. U zatvoru su rekli da ona nikada nije došla da ga vidi, ali da su se čuli telefonom. Tokom tih telefonskih razgovora su se i svađali. Ta veza je trajala dok je on bio u zatvoru Teixeiru, ali se nastavila i kada je prebačen u zatvor Duenas u avgustu 2020. A onda su u jednom trenutku tokom njegovog boravka u zatvoru Palencija raskinuli. Nakon povratka u zatvor u Galiciji u maju 21. godine i boravka u Samici, ljubavna priča se ponovila. Čovjek koji je ubio šestoro ljudi dobio je pismo od druge žene koja je bila zainteresovana za njega. Njihova veza je trajala sve dok nije prebačen u zatvor u Estemeri u junu ove godine. Ona ga je čak i dva puta posjetila.